Prošla godina je bila uspešna kada je u pitanju funkcionisanje gradske turističke organizacije. Turistička organizacija je ostvarila pozitivne rezultate u radu, realizovali su planirane aktivnosti i aktivno radili na promociji grada i njegove turističke ponude. Direktorka govori o detaljima iz izveštaja o radu, finansijskim podacima, realizovanim manifestacijama, učešću na sajmovima i drugim aktivnostima. Sredstva koja smo, da kažemo, i mi ostvarili, koje su nam pre svega usmjerena iz grada Valjeva, sredstva iz budžeta grada su 15.151.190,32 dinara. Sopstvenih sredstava realizovali smo u 2018. godini 2.557.048,60 dinara i imamo transfere kao što su od ministarstva za doživi divčibare 200.000, dobrovoljni transferi pravnih i fizičkih lica 297.000 dinara i donacije i transfere od drugih nivoa vlasti učestvuju sa 398.612,40 dinara, što je ukupno 18.534.351,82 dinara. U 2018. godini, da kažemo, što se tiče noćenja, ukupnog noćenja u gradu Valjevu, što podrazumeva i sam grad, znači jezgru grada i, da kažemo, i Divčibare, 212.238 registrovanih noćenja, što je u odnosu na 2017. godinu povećanje za 16%, a u samom gradu povećanje je 10%, zaista lep procenat. Ono što smo uspjeli da ostvarimo u 2018. godini jeste da smo krajem septembra, odobren nam je projekat od strane Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija u iznosu od 9 miliona uređenje etnotržnice na Divčibarama koji podrazumeva renoviranje, odnosno opremanje pijace novim tezgama, upravnu jedinicu, javni toalet, znači modernije pijaca nas očekuje da će se realizovati u 2019. godini. Nešto više ću se možda osvrniti na 2019. godinu i dokle se stiglo sa tim projektom. Čekaju se lokacijski uslovi koji su neophodni za dobijanje građevinske dozvole, da bi negdje od septembra meseca krenuli u raspisivanje javne nabavke za izvođača koji će realizovati pijacu na Divčibarama. Znači, 2018. godini imali smo uspešno poslovanje, većina aktivnosti je realizovana, koja je, da kažemo, i planirana našim programom za rad 2018. godini. Kao što vidite, sajmovi koje smo posjećivali, promotivne aktivnosti, više smo se i fokusirali na da kažemo, nacionalne frekvencije, na medije gdje ćemo biti vidljiviji. Sve više smo zastupljeni i na RTS-u, i na Pinku, i na Happy televiziji, koji zaista prema određenoj statistici pokazuju povećanje svoje gledanosti. Trudimo se da i na društvenim mrežama promovišemo grad Valjevo, koji zaista ima dosta svojih turističkih potencijala. Jedna od gradskih manifestacija u čijoj realizaciji učestvuje turistička organizacija, a koja postaje sve popularnija i koja se razvija, je festival Duvan Čvaraka. Ovaj festival Duvan Čvaraka je već 13. po redu manifestacija koja se realizuje. Prošle godine novina je što se ona realizovala dva dana. Mislim da konstantno smo imali posjetu i prvi i drugi dan i da je to manifestacija koja ima zaista potencijala da se razvija. Naravno, tu treba uneti određene novine, unaprediti, više promovisati manifestaciju. Kaže se da su procenjene do 100.000 posetilaca, smešteni kapaciteti su bili svi popunjeni tog vikenda. Zaista jedna manifestacija koja zaslužuje pažnju i grad sve više i više izdvaja sredstava da ta manifestacija pre svega se unapredi i da bude onako jedna manifestacija koja će zaista predstavljati i našu gastronomsku ponudu našeg, da kažemo, grada i naše okoline Valjevskog kraja.